samog početka, od prve godine u ulozi i dogradonačelnika vjerovao sam u jedan ovakav projekat. Evo, drago mi je da se ta vjerovanja danas ovdje pokazuju. Grad Sarajevo je grad talenata i vjerujem da će ovakav sajam otkriti sve njih u vremenima koji su pred nama. Imamo kombinovan program striktno za startupe, za kompanije i startupe, za institucije. Trudili smo se da napravimo zapravo tu kombinaciju, da dokažemo da Sarajevo, Bosna i Hercegovina trebaju i mogu biti mapirani kao mjesto odakle potiču investicije, inovacije i saradnja. Svjesni smo da mi nemamo toliki potencijal da kažemo da ćemo mi biti lider u tome, ali ako ništa možemo ga mapirati kao mjesto odakle potiču saradnja i investicije.